Hiljade palestinaca ubijeno je u zločinačkim izraelskim napadima na pojas Gaze. Svijet mora shvatiti da iza svake brojke stoji priča o osobi čije su ime i identitet poznati. Mohamed Feiz Berhum bio je među najboljim hafizima Kur'ana. Bio je učesnik projekta Ambasadori objave 2 mjeseca prije smrti. Ukopan je bez mogućnosti da porodica klanja dženazu zbog snažnog bombardiranja. Ubijen je 23. novembra 2023. godine. Oni nisu brojevi. Hiljade palestinaca je ubijeno, pamtite njihova imena.